15 godina Srbija je čekala odgovor na pitanje ko je ubio novinara Slavka Ćuruviju. Danas smo na korak do odgovora na to pitanje. Policija jutros uhapsila Milana Radonjića i Ratka Romića, a njih dvojica uz Radeta Markovića i Miroslava Kuraka su osumnjičeni da su učestvovali u ovom ubistvu. Rade Marković i Milan Radonjić kao visoki funkcioneri državne bezbednosti označeni su kao podstrekači, dok su Romić i Kurak označeni kao direktni izvršioci. Ovde u Vladi Srbije održana je konferencija za novinare i na njoj je tužilac za organizovani kriminal Miljko Radisavljević rekao da će istraga trajati još najduže mesec ili dva i da tada možemo očekivati i optužnicu kada je u pitanju ovo ubistvo, ali i odgovore na sva pitanja, kao na primjer da li tu postoji još neko i kakva je uloga u svemu tome Mirjane Marković. Danas o tome Miljko Radisavljević nije želeo da govori, kako kaže, u interesu istrage. Ono što smo još danas mogli da saznamo ovde u Vladi Srbije na konferenciji za novinare, tu su prisustvovali i prvi potpredsednik Vlade Aleksandar Vučić i Milorad Veljović, direktor policije, kao i Veran Matić ispred Komisije za istraživanje ubistva novinara, koje su takođe učestvovali u svemu ovome. Navodi se da je ovaj slučaj paradigma svega onoga što se dešavalo u poslednjih 20 godina u Srbiji, da je motiv ovog ubistva kao još nekih toku 90 pre svega politički, ali se ovde ne isključuju ni lični razlozi. Aleksandar Vučić rekao je da je ovo znak i da ova vlada postupa potpuno drugačije nego neke prethodne i da se više nikada neće desiti u Srbiji da postoje ubistva novinara i da postoje politička ubistva. Evo što je još rečeno na ovoj konferenciji. Gotovo 15 godina kasnije tužilaštvo ima svedoka koji je odlučio da progovori o ubistvu Slavka Ćuruvije. Radi se o osobi koja je akter mnogih događaja iz tih vremena. Dakle, radi se o Ulemek Miloradu. On je odlučio da progovori i da iznese svoja saznanja o ovom ubistvu. Moram da istaknem da je svedočenje bilo bezuslovno, dakle da nikakvih benefita niti je tražio, niti je dobio, a govorio je vrlo detaljno i vrlo iscrpno o svojim saznanjima o ovom događaju. Tužilac kaže da je u ovom trenutku kao nalogodavac označen Radomir Marković, ali da se istraga o tome nastavlja, ali nema dilemu oko motiva za ubistvo Ćuruvije. Kao i u slučaju Stambolić, kao i u slučaju Budva i Ibarska magistrala, prema sadašnjim saznanjima kojima raspolažemo, motiv je i u ovom slučaju kod ubistva Slavka Ćuruvije politika. Ja ne isključujem mogućnost da ćemo u toku istrage doći još do nekih motiva, možda ličnih, ali kažem, u ovom trenutku je dominantan politički motiv kao motiv za ubistvo Slavka Ćuruvije. Prvi potpredsednik vlade Aleksandar Vučić, koji je u vreme ubistva Slavka Ćuruvije bio ministar informisanja, ponovio je da je slučaj Ćuruvije paradigma mnogih slučajeva iz prošlosti. Ja danas pre svega hoću da se izvinim građanima Srbije, porodici gospodina Ćuruvije i građanima Republike Srbije, što su 14 godina čekali da one koji su, kako mi sumnjamo, izvršili ubistvo Slavka Ćuruvije, konačno dođu pred lice pravde. Nadam se da se nikada više nešto slično neće ponoviti i obaveza mi je da kažem da je potpuno jasno da zločini ubistva nikada neće moći da prođu nekažnjeno, kao što su neki to mislili zbog zavere ćutanja koju su organizovali. Vučić kaže da osim Ulemeka tužilaštvo ima još dva svedoka u slučaju Ćuruvija. Potpuno je jasno da je tužilac posle 14 godina shvatio da ima dovoljno materijala u rukama u trenutku kada je došlo do više žive reči sa različitih strana koje nedvosmisleno potvrđuju ulogu dela države, zločinačku ulogu dela države i pojedinaca koji su tobož u ime države takav zločin izvršili. Predsednik Komisije za istraživanje ubistva novinara Veran Matić kaže da je u pitanju veliki dan za novinarstvo u Srbiji. Podrška novinara i medija, posebno novinarska istraživanja, bitno su doprineli pozitivnim rezultatima istrage. Može se reći da je postignuta sinergija svih pomenutih institucija i aktera stvorila mogućnost da se prikupi dovoljno materijala za podizanje i optužnice. Komisija ističe da je veoma važno razotkriti sva politička ubistva, jer je nemoguće graditi pravnu državu na temeljima zločina, ne razotkrivajući ih, naročito zločina činjenih u ime države ili patriotizma.
Upitan da li je istraga o nalogodavcu stigla i do supruge pokojnog Slobodana Miloševića i šefice Jula Mirjane Marković, tužilac Radosavljević odgovorio je samo da se istraga nastavlja i da treba sačekati.